Rukometašice mladog radnika iz Radinca poražene su u okviru 14. kola Prve lige Srbije Grupa Centar od Beograđanki sa Voždovca rezultatom 22-27, poluvreme 10-10. Radinčanke su odlično otvorile utakmicu protiv favorizovanih Voždovđanki i u prvom poluvremenu imali su dva puta prednost, i to rezultatom 3-1 u 7. minutu i 9-8 u 28. minutu. Poluvreme je završeno rezultatom 10-10. U drugom poluvremenu Beograđanke pokazuju zašto su u ovoj utakmici imale ulogu favorita i već u 37. minutu dolazi do vojstva od 16-12, a 20-15 u 46. minutu. U 55. minutu utakmice imaju prednost od 26-20. Do kraja utakmice Radničanke su postigle još dva pogotka, utakmice završene rezultatom 22-27. Kod domaćina najefikasnija je bila Ninićeva sa 7 pogodaka i Ristićeva sa 6 pogodaka, a kod gostiju Petrovićka sa 6 pogodaka. U sljedećem kolu Mladi Radnik gostuje ekipi Omladinskog rukometnog kluba Beograd.